reprezentacije. Znači Dragutinović ipak i Rukavina kao levi i desni bek, Krstajić i Vidić fola u ovim kvalifikacijama. Marko Pantelić. Evo prilike, Janković, gol! Sjajan početak, 3. minut, Boško Janković. Strelac za našu reprezentaciju i u duelu sa Portugalom. Otvorili smo meč na najbolji mogući način. Fantastično je prošao Janković, prikrao se, neoprezna odbrana na čelu sa iskusnim Samijem Hipijom i golom Boška Jankovića stižemo do vođstva od 1:0. Zaista početak iz snova. Dragutinović je sjajno zavrnuo loptu u kazneni prostor Finaca i potpuno je neverovatno kako nisu reagovali ni Kalio, ni Pasanen, ni Hipija. Takvu šansu ne propušta Boško Janković da svojim drugim golom u 3. meču u ovim kvalifikacijama. Sjajno Rukavina pomaže Jankoviću i odloči odbrambene igrače. Stanković pokušava u blizu. Pokušava Tanio. Uz njega je Dragutinović. Odlični Dragutinović. Pa tu je Krstajić. Potez Krstanović. Dragutinović. Dobar potez Dragutinovića, ali nema prostora tu za centaršut. Kovačević. Kuzmanović. Lepo sad. Sigurno 30. Dobra šansa za našu reprezentaciju. Vidić! Sa gol linije izbacuje loptu Vajrinen. Nažalost samo 1:1 sa Letonijom. Nadajmo se da će A selekcija odigrati bolje. Pa sa Jankovićem, ponovo Rukavina. Fenomenalno je prošao Rukavina. Prilazi s leđa Kolka. Odlično prolazi Janković. Sjajno je sada prevario i Kalija. Anja Vidić. Evo prilike za kontru. Krasić 2:2. Sada Krasić! Uskoro će na teren. Rukavina, sjajan novi potez Rukavine. Lazović, sjajan potez Lazović. Zvoljava mnogo toga u igri, ali ne van igre. Nije otezanje sa vraćanjem loptu u igru ni prigovore. Lazović. Prolazi Kovačević i od najboljih pojedinaca na meču. Pokušaj Lazovića, uspeo je petom ka Jovanoviću. Gol! Fantastičan potez Milana Jovanovića i sve je gotovo. Debi meč, ovaj momak obeležava golom i odlazi da ga proslavi sa našim navijačima. Fantastičan potez prvo Danka Lazovića koji je petom asistirao do Jovanovića, a on dokazuje da je ovo njegova golgeterska sezona. Prvu utakmicu u reprezentaciji i odmah gol u ovako bitnom meču za Milana Jovanovića. Često smo skloni da kritikujemo Javijera Klemente, ali kako je pogodio sve na ovoj utakmici. I Rukavinu, i Kuzmanovića, i sada Milana Jovanovića. Ali puno toga doprineo je ovom golu,